Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti Herceg televizije. Na samom početku izdvajamo vijesti koje su obilježile dan. Dodik, Bosna i Hercegovina neće u NATO. Grad Trebinje neće dozvoliti izgradnju stambenih objekata na parcelama koje su prodale Vode Srpske. Trebinje će dobiti vidikovac od stakla sa pogledom na grad. Bileća, neophodna obnova fasada i stolarije na školi. 70 uspješnih godina rada Trebinjske muzičke škole. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je danas da Bosna i Hercegovina nije kandidat za NATO, niti će biti član ove alijanse. Bosna i Hercegovina neće u NATO, imajući u vidu sadašnju proceduru i zakonu u kome treba parlamentarna skupština na bazi većina predviđenih za donošenje takvih odluka, da donose takvu jednu saglasnost. Te saglasnost nema i neće ni biti. Povodom obilježavanja Svjetskog dana pružanja podrške osobama sa epilepsijom Ljubičastog dana, Palata Republike će večeras biti osvjetljena u ljubičastoj boji kao znak podrške oboljelima kojih je oko 6.000 u Srpskoj. Ljubičasti dan obilježava se 26. marta na svim kontinentima i u više od 100 zemalja svijeta, te je proglašen najuticajnijim međunarodnim danom u svrhu podizanja nivoa svijesti o epilepsiji, saopšteno je iz kabineta predsjednika Republike. Predsjednik Srpske Milorad Dodik rekao je danas da Srpska ne može da prihvati da živi u uslovima nametnutih propisa, poručujući da Kristijan Šmit nema ništa sa izbornim procesom u Bosni i Hercegovini. Republika Srpska ne može da prihvati da živi u uslovima nametnutih takvih propisa. A to bi bilo poništenje svih izrečenih vrijednosti do sada, pa i oni o Evropskoj uniji o kojima smo slušali. Pogotovo sad u posljednje vrijeme kada su nešto kao nam dali neki pregovarački status. Onda je to sve laž. Ako on taj koji to čini, onda je to laž. Neko laže debelo ovdje i pokušava da, evo, ili je pak se radi o tome da, evo, sam nekoliko dana nakon toge odluke u Briselu, sad se pojavio neko ko ruši sve to što je, a to ruši naravno taj koji sebi lažno predstavlja kao visokim predstavnikom, koji ima, koliko ja znam, po kuloarima o sarajevskim političkim i diplomatskim priča, da je isključivo slušao onoga američkog ambasadora Marfija i njih dvojica u jednoj patološkoj simbiozi pokušavaju da nametnu što veće zlo, ne samo pojedinačno ljudima, nego čitavom, svim narodima ovdje u Bosni i Hercegovini. Takva je poruka da kao neko ne može da donese, čuj, ne može da donese da. Ovi svi zakoni koji mi ovdje imamo su ništa manje vrijedni nego oni koji imaju u Njemačkoj. Šta je tamo? U čem je tamo razlika? Zašto da nigdje na svijetu nema zemlje gdje bi neki stranac ili neko izvan tijelo regulisalo izborni proces? To nije nigdje. To nije ni u Hrvatskoj, ni u Srbiji, ni u Njemačkoj, nije nigdje. I zašto bi sad on? Zato što želi da pokaže da on tu, da on ima, da opravda svoju platu 25.000 evra koju ima mjesečno i da nahrani sujetu svoga, eto toga patološkog tipa koji se zove Marfi, američki ambasador u Sarajevu. Fond PIO Republike Srpske 8. godinu za redom dobio je pozitivan izvještaj glavne službe za reviziju javnog sektora, izjavio je Mladen Milić, direktor fonda. Prosječna penzija iznosila je 808 konvertibilnih maraka, a najniža za 40 i više godina staža 550, što je za oko 14% više nego prošle godine. Prihodi fonda su porasli za 15%, ali su rashodi veći za oko 4%, tako da je oko 279 miliona maraka bilo nedostatno ostajućih sredstava. Potraživanja fonda PIO su oko 485 miliona maraka, a najveći dužnici su iz zdravstvenog sektora. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić rekao je da grad Trebinje neće dozvoliti izgradnju stambenih objekata na parcelama uz rijeku Trebišnjicu od mosta branilaca Trebinja nizvodno, navodeći da je i sam bio iznenađen informacijama da je javno preduzeće Vode Srpske prodalo zemljište fizičkom licu iz Modriče.
Direktor preduzeća Vode Republike Srpske Miroslav Milovanović bez znanja lokalnih vlasti prodao je oko 12.000 metara kvadratnih obale rijeke Trebišnjice Konstantinu Lazareviću iz Modriče. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić, komentarišući ovaj postupak, objasnio je da vlasnik nepokretnosti ne treba da obavijesti grad Trebinje o prodaji, u ovom slučaju zemljišta, ali je činjenica da grad reguliše šta tu može da se gradi, te podsjetio da važeći regulacioni plan našeg grada za ovo područje predviđa izgradnju šetališta uz rijeku Trebišnjicu i privremene objekte, a time i zaštitu same rijeke. Mi smo u prethodnom periodu proveli upravo proceduru konkursnog rješenja, šta smo tu planirali da radimo, neke privremene objekte koji su uz obalu, također sa hidroelektranama na Trebišnjici smo planirali da se odradi šetalište i mi nismo od toga odustali. To je sve što je trenutno aktuelno. Činjenica je da vi razgovarate sa vlasnikom tih parcela kada krećete u realizaciju. Mi do sada nismo imali priliku da, da krećemo u realizaciju, da dođemo do imovinskih odnosa. Evo, dobili smo informaciju i mi, iskreno nas je iznenadilo. Međutim, smatramo da su i to neki ljudi sa kojima treba razgovarati, vidjeti šta je to, šta mi kao lokalna zajednica treba da učinimo, da li je to u pitanju neka zamjena, da li je otkup, da li je, ne znam ni ja šta, jer ja i dalje i lično i svi moji saradnici smatramo da je to nešto što zaslužuje pažnju, ne gradnje, nego upravo šetanja i zaštite rijeke Trebišnjice. Ćurić je poručio da grad Trebinje neće dozvoliti izgradnju stambenih objekata na parcelama uz rijeku Trebišnjicu od mosta Branilaca Trebinja nizvodno. Mi nećemo dozvoliti da se tu nešto gradi, nego upravo naš stav i opredjeljenje je da shodno regulacionom planu treba privesti namjenu. Tu ne može neko da gradi bez naše saglasnosti, znači prodaja, promet može da ide kao što se to desilo, ali mi kada krenemo u realizaciju ovih projekata koje smo zamislili i sa hidroelektranama, kao što sam rekao, šetalište i ovaj naš dio uređenja, razgovarat ćemo sa vlasnicima. Nakon objave informacije o prodaji zemljišta, brojni Trebinjci su iskazali svoje nezadovoljstvo ovakvim postupcima. Milovanović u Vladi Republike Srpske i resornim ministarstvima poslata je jasna poruka da njihov naum da betoniraju obalu Trebišnjice neće dozvoliti. Nakon što je u Mostaru otvoren vidikovac od stakla i čelika sa panoramskim pogledom na grad, grupa autora uradila je idejni prijedlog izgradnje jednog takvog objekta u Trebinju, sa koga bi se pružao pogled na grad iz ptičje perspektive. Idejni projekat su uputili gradskoj upravi, a gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić istakao je da se sprema projektna dokumentacija. Finansijska sredstva su obezbjeđena te su raspisali javnu nabavku, te da očekuju u ovoj godini da bude završen kompletan projekat. Projektna dokumentacija završena, sredstva obezbjeđena, raspisali smo javnu nabavku. Ja očekujem narednih 3-4 mjeseca da ćemo to da završimo. Znači, kompletan projekat će biti gotov, završen, urađen. Očekujemo podršku i nadležnog ministarstva, u ovom slučaju trgovine i turizma. Već smo obavili neke razgovore. Oni su nam obećali i finansijsku podršku, nema razloga za sumnju. Isto tako i mi smo aplicirali na par nekih projekata. Činjenica je da, opet kažem, ako ne nađemo ta sredstva, da imamo sredstva u budžetu. Smatram da će da bude veoma interesantno i zanimljivo za naše sugrađane, da malo uživamo i u prirodi, da što više vremena provodimo upravo u prirodi, a isto tako kako mi, tako i djeca, što je veoma važno, da na neki način odvojimo od telefona, nego upravo kroz taj vidikovac će se morati nešto malo i prepješačiti, nećete moći baš da dođete do lokacije sa vozilom, nego to iziskuje i malo šetnje, a mislim da je šetnja veoma zdrava za sve. U osnovnoj školi Petar II. Petrović Njegoš u Bileći nakon rekonstrukcije sistema grijanja u planu je obnova fasade i stolarije. U pitanju je projekat energetske efikasnosti, a investitor je Ministarstvo za građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske. U osnovnoj školi Petar II. Petrović Njegoš u Bileći neophodna je hitna sanacija dotrajale fasade, izjavio je direktor ove škole Miodrag Parežanin. Parežanin očekuje da sanacija fasade bude završena kroz projekat Energetska efikasnost, koji implementira Ministarstvo za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske. On je pojasnio da je prije 2 godine u prvoj fazi projekta završen novi sistem grijanja, ali da to nema smisla ukoliko će toplota izlaziti kroz otvore i trošnu fasadu. Stvarno je neophodna.
adaptacija fasade, i to ne samo fasade, nego i otvora i krova i drugih nekih stvari koje u stvari u paketu mogu da se uradi. Uradi sad fasadu samu, ne bi imalo efekta ni smisla, zato što ta toplota koja izlazi iznutra i vlaga koja ulazi svana, ulazi kako na fasadu, tako i na prozore. A ako govorimo o vizualnom efektu, opet može se vidjeti da je on stvarno strašno loš. Ako govorimo o nekom i bezbjednostnom efektu, možemo reći da opadaju dijelovi fasade, što predstavlja negdje i problem za prolaznike. Nije to u nekoj velikoj mjeri, ali nikad se ne zna kad može neki dio da otpadne. Evo, bili smo svjedoci zemljotresa. Parežanin je naglasio da će nadležni uložiti sve napore kako bi učenicima obezbijedili što kvalitetni obrazovni program, kao i boravak u ovoj ustanovi. Ranije je uređeno dvorište škole, asfaltiran i napravljen zajednički parking sa zgradom hidroelektrane na Trebišnici, kao i ograda oko škole. Opremili smo školu mnogim multimedijalnim pomagalima u proteklom nekom periodu, tako da gledajući te segmente možemo biti zadovoljni. Malo smo se zadnjih dana dali na uređenje školskog dvorišta, asfaltirali smo ovdje ovaj plato na kojem se mi nalazimo, uradili smo ogradu oko škole koja je bila dotrajala, postavili smo je, ofarbali, zatim ovdje jedan parking smo napravili između škole i zgrade hidroelektrane Trebišnjci HET, odnosno zgrade HE Bileća, tako da i parking kontrolisan, odnosno kontrolisana je prolaz vozila, i samim tim smo dali akcenat na bezbjednost učenika, jer u nekim periodima kad i velika frekvencija djece, velika frekvencija i saobraćaja. Osnovna škola Petar II. Petrović Njegoš trenutno ima 485 učenika raspoređenih u 23 odjeljenja, što ukazuje da nema bojazni od gašenja jedne od osnovnih škola u Bileći. Trebinjska muzička škola obilježava 70 godina uspješnog rada i postojanja. Tim povodom u prepunoj pozorišnoj sali kulturnog centra održano je veče vokalno-instrumentalne muzike. Ovo je drugi od 7 planiranih koncerata. Povodom obilježavanja jubilarnih 70 godina postojanja muzičke škole Trebinje, organizovan je Međunarodni festival muzike u okviru koga će biti održano 7 koncerata. U pozorišnoj sali kulturnog centra priređeno je veče vokalno-instrumentalne muzike posvećeno Sergeju Vasiljeviću Rahmanjinovu. Ovakav koncert nismo imali prilike da čujemo dugi niz godina. Mislim da je ovo po prvi put ovakav tip koncerta. Ovo je prosvetiteljski koncert. Večeras ćemo imati prilike da čujemo arije iz opera Sergeja Rahmanjinova, kao i o njegovom životu i dijelu. Kroz muzikološku priču Rahmanjinova, posljednjeg predstavnika romantizma i jednog od najznačajnijih pijanista ikada, trebinjsku publiku vodila je docent doktor muzikologije Sara Vujošević Jovanović. Radi se o jednom velikom, značajnom jubileju, čini mi se, ne samo za grad Trebinje, nego za cijelu Republiku Srpsku, i čini mi se da je ovo jedan pravilan model i samo na ovakav način možemo mjesto dati pravo klasičnoj muzici i postaviti na pijedestal kakav negdje treba na kakvom mjestu i treba da je klasična muzika negdje na ovim prostorima, kao što je odavno i uvijek i na evropskom tlu. Direktor muzičke škole Dušanka Babić je istakla da Trebinjci znaju da prepoznaju kvalitetnu muziku, te da se uvijek rado odazivaju na ovakve manifestacije. Učesnici su došli iz Crne Gore i Rusije. U programu su učestvovali Sara Vujošević Jovanović sopran, Dimitrije Grinih bariton, Tanja Bogdanović violina i Anja Abramović Vujović klavir. Naredni koncert u okviru ovog festivala bit će održan 27. marta u Muzeju Hercegovine. U narednim minutama slijedi izvještaj o ostalim aktuelnim dešavanjima u našoj regiji.
Policijski službenici Policijske uprave Trebinje su okružno javnom tužilaštvu u Trebinju podnijeli izvještaj o počinjenom krivičnom djelu zbog postojanja osnova sumnje da su lica inicijala MP iz Nikšića i DR iz Berkovića počinila krivično djelo prevara iz člana 230 krivičnog zakonika Republike Srpske. Naime, lica inicijala MP se sumnjiči da je u namjeri da pribavi protivpravnu imovinsku korist doveo u zabludu više lica lažnim prikazivanjem činjenica da im može pomoći pri zapošljavanju, čime je pribavio o sebi protivpravnu imovinsku korist u iznosu od 19.870 konvertibilnih maraka, čime je počinio krivično djelo prevara. Opštinski odbor SNSD-a Bileća za novog predsjednika izabrao je privrednika Nenada Vukoju, vlasnika mljekare Pađeni. Na sjednici je smijenjen dosadašnji predsjednik Radovan Vuković, koji je na čelu odbora bio od 2023. godine. Iako je bio plan da se raspusti cijeli odbor te imenuje povjerenik, došlo je do preokreta, te je za sada promijenjen samo predsjednik, dok je odbor ostaje u istom sastavu. U organizaciji opštine Bileća 28. marta bit će provedena proljetna akcija uređenje grada. Planom akcije predviđeno je čišćenje i uređenje svih površina od Podosoja do Vlahinje. Posebno će se raditi na uklanjanju deponije na Vlahinji, ali i ostalim površinama kako bi grad i okolina u narednom periodu bili čistiji i ljepši. U akciji će učestvovati zaposleni u opštinskoj upravi, opštinskim preduzećima i ustanovama, kao i članovi svih omladinskih organizacija našeg grada, istakao je Mato Vujović, predsjednik Skupštine opštine Bileća. U pozorišnoj sali Kulturnog centra Trebinje u utorak 26. marta u 19:30 bit će održan koncert Brana Likića, poznatog kantautora iz Sarajeva sa adresama u Minhenu i Los Angelesu. Ulaz je slobodan. Cheerleading i plesni klub Let's Dance dominiraju novogodišnje državno prvenstvo koje je održano u Ljubuškom. Nevesinski klub je apsolutni prvak Bosne i Hercegovine za 2024. godinu u cheerleadingu, slobodnom stilu i hip-hopu. Nevesinke su osvojile 6 zlatnih, 3 srebrne i 4 bronzane medalje i sa ovim rezultatom izborile su nastup na Evropskom cheerleading prvenstvu koje se održava u Norveškoj. Takmičenje je održano pod okriljem Cheerleading Saveza Bosne i Hercegovine i Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine. Avangardna umjetnica i pjevačica Aleksandra Slađana Milošević preminula je u 69. godini, potvrdila je njena prijateljica Biljana Petrović. Pjevačica Slađana Milošević umrla je u Zemunskoj bolnici posle kraće bolesti, a datum i vrijeme sahrane bit će naknadno objavljeni. Zamjenik gradonačelnice Sarajeva Samir Avdić na nedavno održanom službenom sastanku u gradskoj upravi na upit da li grad Sarajevo može finansijski pomoći Vaterpolo Savezu u organizaciji kvalifikacionog turnira reprezentacije BiH U19 koji je održan u Trebinju od 14. do 17. marta s obzirom na to da 9 igrača dolazi iz Sarajeva, odgovorio je: da li vi mislite da smo mi bankomat, što se nas tiče neka vam to u Trebinju sve propadne. Tim povodom kontaktirali smo Branimira Butigana, predsjednika Vaterpolo Saveza BiH, koji je za Herceg televiziju rekao da je Avdić sa ovom izjavom odbio financijsku podršku Vaterpolo Savezu, te time pokazao da Savez ne može računati na podršku grada Sarajeva, koja bi mnogo značila za stabilnost i dalji napredak. Nakon što je upućena na sedma da se javimo na javni poziv, nakon što smo mi objasnili da smo domaćinstvo kvalifikacija dobili tek u 12. mjesecu, kad su javni poziv bili završeni, da će kvalifikacija držati prije nego što novi javni poziv budu raspisani, te da su ostali gradovi poduprli, ostale sredine iz čijih igrači dolaze poduprli ove kvalifikacije kao nekim posebnim odlukama, sredstvima iz rezervi i slično, da bismo da isto očekujemo i od grada Sarajeva, da on javio da nije bankomat, kad su oni njemu pokušali približiti koliko je to veliko takmičenje, koliko je to važno takmičenje kako za Bosnu i Hercegovinu, pa tako i za samo Sarajevo i sarajevski klub, jer će oni investirati, jer će mjesec dana biti na pripremama sa iskusnim stručnjakom iz Beograda, a njegov odgovor je na kraju sastanka bio, što se mene tiče, može vam to sve u Trebinju propasti. Kako nas vrijeme očekuje narednih dana, saznaćemo u prognozi koja slijedi.
Na sjeveru vedro, u ostalim predjelima umjereno do pretežno oblačno, oko rijeka i po kotlinama ponegdje magla. Tokom dana toplije uz daljene oblačenje od juga koje donosi povremenu kišu u južne i zapadne predjele. Kasnije popodne i uveče slaba kiša će nakratko padati i ponegdje na sjeveru. Počeće da duva, zatim jača južni vjetar. Vjetar ujutru slab, zatim umjerena uveče i ponegdje jak južnih smjerova. Maksimalna temperatura vazduha od 13 na jugozapadu do 20 na sjeveroistoku, u višim predjelima od 8 stepeni. Sutra ujutru umjereno do pretežno oblačno i suvo na sjeveroistoku uz više sunčanih perioda. Vjetar postepeno jača. Tokom dana toplo i vjetrovito uz jak ponegdje i olujni jugo. Slaba kiša će padati ponegdje na jugu i zapadu, a u ostalim predjelima će biti suvo. Uveče na zapadu i jugu kiša jača, bit će i pljuskova sa grmljavinom, a tokom noći jače padavine i pljuskovi će se brzo premještati od zapada ka istoku. Vjetar prije podne umjeren, zatim jak ponegdje i olujni južnih smjerova. Minimalna temperatura vazduha od 4 do 11. Maksimalna temperatura vazduha od 17 na jugozapadu do 24 na sjeveroistoku u višim predjelima od 12 stepeni. Poštovani gledaoci, vijesti su završene. Hvala za pažnju. Doviđenja.